Poštovani gledaoci, nalazimo se na Panonskim jezerima gdje je sezona kupanja završena, ali su slana jezera otvorena za šetnju i rekreaciju. Tako da vjerujemo da će mnogi od vas nastaviti dolaziti, nastaviti posjećivati ovu izuzetno popularnu atrakciju. Prije nego se prisjetimo brojnih aktivnosti koje su obilježile ovogodišnju sezonu na Panonskim jezerima u Tuzli, reći ćemo nešto više o današnjoj. Danas je Tuzlanski kompleks slanih Panonskih jezera bio domaćin održavanja Međunarodne brdsko-biciklističke trke Memorial Avdošerak. Više o ovom događaju, ali i o protekloj sezoni na Panonskim jezerima, saznaćemo od direktora javnokomunalnog preduzeća Panonika Tuzla, Majda Porobića. Gospodine Porobiću, dobar vam dan. Dobar dan i dobrodošli. Hvala lijepo. Evo, na kraju ovogodišnje sezone svi ljubitelji brdskog biciklizma su mogli uživati u ovoj atraktivnoj trci, a Panonska jezera su domaćin treći put, je li tako po redu? Evo, kažete nam više o samoj organizaciji i naravno kako je izgleda okup. Da, danas se održava treća utrka brdsko-biciklističkog koju mi zovemo Panonika MTB Cup. Ona je u Škoda ligi, dakle na državnom nivou je ova utrka. Mi nismo samo domaćini, Panonika je organizator, suorganizator sa Tuzlanskim biciklističkim klubom i sa ostalim aktorima ovog događaja već treći put, a cilj nam je jednostavno da i u podsezoni iskoristimo kompleks Panonskih jezera, ovaj put i Slanu banju sa kompletnom infrastrukturom i biciklističkom stazom, da iskoristimo jedan dobar, lijep sportski događaj evo koji se danas odigrava na Panonici. Imamo sreće da je lijepo vrijeme. Da. Evo, posjećamo naše gledalce da se kupa država u znak sjećanja na prerano preminulog tuzlanskog biciklistu Avdošerak. On je bio idejni tvorac Panonike. Da, Avdošerak je bio zaista momak koji je volio biciklizam, pogotovo brski biciklizam. Ne samo biciklizam, on je inače čovjek i muzičar i diplomirani ekonomista bio i čovjek iz grada koji je i moj veliki prijatelj bio. I jednostavno zajedno smo došli na ideju da kompleks Panonskih jezera iskoristimo upravo ovu svrhu koja se dešava već treći put, da pozovemo mlade ljude da iskoristimo Panoniku i Slanu banju za održavanje i organizaciju jedne ovakve utrke koja je zaista vrlo vrijedna. Učesnici su prolazili, je li tako, Slanom banjom i Panonskim jezerima, je li tako izgledala ova utrka? Da, utrka već traje, još uvijek traje, ona će trajati do iza poslijepodne. Danas imamo negdje oko 50 takmičara raznih kategorija. Dobit ćemo i pobjednike, naravno, oni će dobiti svoje zahvalnice, pehare, dakle, zaista prava utrka. Da. Evo, koliko se ovim projektom popularizuje biciklizam u Tuzli, jer pretpostavljam da je zapravo to jedan od ciljeva. Naravno, to je jedan od osnovnih ciljeva da se propagira biciklizam, pogotovo evo ovaj brski biciklizam, kroz korištenje, kažem, infrastrukture koja je na ovom kompleksu i oko kompleksa. I naravno da je to, želja nam je da što se više omasovi, dakle, ovaj sport, pogotovo što te biciklističke staze na Slanoj banji ostaju na korištenje građanima, dakle, i van ovog perioda kada se održava trka, nego one se održavaju, one su u funkciji, tako da sigurno da je to jedan benefit veliki za ljude koji voli brski biciklizam. A ovo je bio, evo, možemo reći, praznik biciklizma u gradu, ali uopšte ne mora značiti da su samo danas mogli zainteresovani da uživaju. Naprotiv, evo, kao što sam rekla na samom početku, sezona kupanja je završena, ali Panonika je i dalje otvorena za sve zainteresovane, za šetnju, za rekreaciju. Ovo je možda i prilika da podsjetimo naše građane šta sve mogu posjetiti i dalje na Panonici. Pa da, mi smo u podsezoni. Nama je sezona trajala do 31.8. ali smo evo nastavili, obzirom da imamo zaista lijepo vrijeme u septembru, ono što nismo imali u avgustu. Mi smo komercijalno radili negdje do utorka 20. septembra, a od 20. septembra evo Panonika je potpuno otvorena, dakle, za šetnju, razgledanje, uživanje u lijepom vremenu. Mogu se posjetiti svi sadržaj Panonike, dakle, otvoreni fitness centar, šetati oko slapova, evo i oni danas su u funkciji. Tu je dječji vrtić, arheološki park, Svjeničko-Neolitsko naselje, geološka postavka unutar Panonike. Dakle, dosta sadržaja. Ja pozivam da se građani Tuzle iskoriste ovo lijepo vrijeme, da prošetaju do Panonike i da nas obiđu. Evo, već smo se malo dotakli teme protekle sezone. Možemo li evo reći kako vi ocjenjujete sezonu? Bilo je, uprkos lošem vremenu, bilo je oko 300.000 posjetitelja.
Pa naša djelatnost je zaista vezana za vremenske uslove. Ovo ljeto nije bilo onako kako smo mi to planirali, obzirom na prosječni broj sunčanih dana od 55, to je višegodišnji prosjek. Loše vrijeme je imalo za posljedicu da smo imali zaista nešto smanjenu posjetu, ali smo zadovoljni obzirom na uslove koje smo imali. To je 40 dana smo imali svega bez kišnih padavina, dakle vrlo neobično vrijeme bilo, pogotovo u avgustu, ali bez obzira na to, evidentirana je prodaja od 270.000 ulaznica, to je posjeta preko 300.000 gosti obzirom na sezonske i mjesečne ulaznice i to je jedan rezultat koji evo nas zadovoljava, ali nije ono što smo mislili da će biti ovog ljeta, obzirom na naše dugotrajne i zaista za ovu godinu dobre pripreme koje smo napravili na Panonici, da imamo jednu maksimalno uspješnu sezonu. Ali evo, protiv vremena se ne može, tako. Pa dobro, to je dio našeg posla i da. Mi naravno ovaj septembar iskorištavamo da nadoknadimo neke stvari, mi se pripremamo i za zimu, tako da Panonika ide dalje svojim tokom. Naravno, evo možemo li, kada ste već to rekli, pomenuti koji su dalji planovi Panonike, da li već imaju neke aktivnosti koje su naredne? Pa gledajte, mi smo u septembru iskoristili za nekoliko aktivnosti koje smo imali van sezone, dakle, evo i ova današnja manifestacija, biciklistička utrka je dio tih aktivnosti koje radimo kao dio ovaj organizacija koja i treba da radi na tim poslovima organizacije raznih manifestacija. Onaj dan kada smo završili sezonu, nama praktično kreću pripreme za zimsku sezonu u smislu postavke klizališta u centru grada. To su također stvari koje zahtijevaju ozbiljne i dugotrajne pripreme, a pored toga, naše mašine i postrojenja, filtreska postrojenja, energetska postrojenja na Panonici su već sad u fazi pripreme za zimski period, dakle konzerviranja, održavanja za narednu već sezonu. Možemo reći ovo da su tokom protekle sezone uposleni i dodatni sezonski radnici, nastavljen je trend rasta broja gostiju, kako iz Bosne i Hercegovine, tako i turista. Jeste, Panonika svakog ljeta uposli veći broj sezonskih uposlenika, obzirom na veliki broj gostiju koji dolaze na Panoniku, te dnevne posjete su i ovog ljeta bili preko 15.000 gostiju, onda kad nam je to vrijeme zadovoljavalo da bi ugostili toliki broj ljudi, da bi gosti otišli zadovoljni, moramo imati dobru uslugu, moramo imati brigu o našim gostima, pogotovo brigu o njihovom zdravlju, čistu apsolutno vodu, ekologiju, čiste sanitarne prostorije, to zahtjeva veliki broj ljudi. Ove sezone Panonika je uposlila oko 160 radnika, 40 radnika je u stalnom, odnosno tokom cijele godine, a ostali sezonski radnici su radili to otprilike 3 do 4 mjeseca, što opet je jedan veliki uspjeh. Panonika je tokom ljeta bila živa destinacija za brojne događaje, kako kulturne, tako i sportske, zaista zanimljiva druženja. Možemo li evo da rezimiramo kakvi su to bili događaji, šta se sve dešavalo tokom ljeta na Panonici? Pa Panonika je dio kulturne scene našeg grada, od sadržaja koje ona nudi inače u sklopu samog svog dnevnog rada. Mi smo se trudili zaista i to nam je jedan od poslova da zabavimo naše goste, da odu zadovoljni, da se odmore na Panonici, a ne da se umore. Mi smo imali otvaranje sezone sa jednim velikim partijem elektronske muzike za mlade. Imali smo svečano otvaranje kroz manifestaciju Bingo Family Day i onda smo u narednom periodu, naravno zavisno od vremenskih uslova koji su nam i u tom segmentu poremetili naše planove, obzirom da je teško planirati kada imamo nestabilno vrijeme. Imali smo nekoliko značajnih manifestacija. Panonika je bila izvršni realizator najvećeg tuzlanskog festivala Kaleidoskop 2016. godine. Prije toga smo imali gostovanja kulturno-umjetničke ansambala, imali smo dnevne nastupe, sedmične nastupe naših bendova, DJ-eva na Panonici. I evo, mi lagano privodimo tu aktivnost kraju i nadamo se da ćemo na narednu sezonu imati bolje vrijeme da ide više ponuditi takvih programa. Evo, pomenut ćemo i motorijadu, je li tako, održana je, bili su i u sklopu toga i koncerti i dosta gosti. To je još jedna velika manifestacija koja Panonika organizuje, radi se o susretima motorista iz cijele regije. Ova godina zajedno naravno sa motoklubom Tuzla, ove godine je rekordna posjeta obzirom da je preko 300 klubova iz cijelog regiona, pa čak iz inostranstva došlo na Panoniku. Razlog tome je sigurno
atraktivnost Panonike i sve ono što Panonika daje, pored profesionalne produkcije, audija, videa, dobrih bendova i svega onoga što takve manifestacije u stvari traže i zahtijevaju da bi bile uspješne. Već se pronosi glas da je Tuzlanska motorijada u stvari najjača regionalni susret tog tipa. Evo za kraj ćemo malo prezentovati i našu saradnju. Radio Televizija 7 Tuzla je u saradnji sa Panonikom tokom ljeta realizovala živa javljanja i jutarnji program u izmještenom studiju. Brojni su bili gosti Panonike koji su bili i naši gosti upravo u tom izmještenom studiju. Evo kakva je po vašem mišljenju saradnja i nadamo se da će se nastaviti. Pa da, kao i ranijih godina RTV 7 zaista dao veliku podršku ovom projektu. Panonika je projekat koji se razvija i naravno da ga medijski treba i pratiti, pogotovo što je RTV 7 servis našeg grada, šta drugo. Mi imamo odličnu poslovnu saradnju, realizovali smo je kroz veći broj direktnih, dakle živih javljanja, što je jako interesantno za vaše gledalce u smislu da dobijaju u realnom vremenu informacije o temperaturi vode i zraka, broju posjetilaca, mada se radilo jutarnjim programima, ali je i to bilo po meni jako, jako interesantno. Jednostavno zbog ambijenta Panonike i naravno RTV 7 koja svake godine postaje sve jača i jača televizija. Hvala lijepo. Evo, saradnja će se nastaviti narednog ljeta. Gledaoci i slušaoci će moći da prati naš program koji će se emitovati sa najveće turističke atrakcije u Tuzli, a sigurno i šire. Vama, gospodine Poroviću, hvala mnogo na izdvojenom vremenu i na svim informacijama. Hvala vama i hvala vam na podršci. Poštovani gledaoci, sve o proteklim današnjim i budućim dešavanjima na kompleksu Panonskih jezera u Tuzli mogli ste čuti od direktora javnokomunalnog preduzeća Panonika Tuzla, gospodina Majda Porovića.